Neka živi naša domovina Bosna i Hercegovina. Poštovani predsjedniče premijeru Galjaševiću, poštovani predsjedniče profesore Piviću, poštovani potpredsjednici Kaknjo i članovi izvršnog odbora, uvaženi kandidati za kantonalnu skupštinu, federalni državni parlament, dragi mještani Janjića i ovog kraja, vas srdačno selam i pozdravljam. Pozdravljam sve ovdje prisutne i želim vam kazati samo nekoliko stvari. SDA je bila 90. godina nosilac zastave i bajraktar borbe za slobodu, za suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, bajraktar borbe, bajraktar odbrane, bajraktar obnove zemlje, uvođenja demokratije, slobode, vraćanja dostojanstva bošnjačkom i bosanskom čovjeku. SDA je to bila 90. godina kada je bilo najteže i ni tada, kao što ni sada, i nikada nije izdala ni ovaj narod, ni ovu državu. I ja vam garantujem da će SDA iza 7. oktobra biti, odnosno ostati bajraktar borbe i progresa za još bolju, još ljepšu, još sigurniju i sretniju budućnost Bosne i Hercegovine, ako Bog da, u Evropskoj uniji. Ono što je važno naglasiti, moramo se riješiti prišipetlji koji kroz SDA i u SDA ostvare sve svoje interese i ambicije, dovoljno finansijski narastu i onda im SDA kao stare cipele više nije neophodna. Nastavljaju svoj put u nekim novim cipelama i bez SDA. Nije problem nastaviti svoj politički put bez SDA, ali je problem i neljudski i nečasno sve ono što je dobro u SDA i sve ono što svi zajedno znamo da je SDA donijela ovom narodu i ovoj državi, pljuvat po tome. I pljuvat po onom sahanu i onaj sahan iz kojeg se jelo i kusalo 28 godina. I još nešto, neki dan na benzinskoj pumpi pita me radnika šta je ovo novine, čitam naslove, sve protiv SDA, svi su protiv SDA. Pa to je barem u politici znak da vrijedite kad se svi dignu protiv vas, mislim na političke protivnike. To znači da ste im trn u oku, da imate snagu, ne diže se niko protiv nekog ko je nejak, protiv nekog ko nema rezultate. A imamo i greške. Uz rezultate i uspjehe imamo i greške. Malo više socijalne pravde, osjetljivosti za socijalne kategorije, za one koji imaju slaba primanja. Mislim da su to izazovi koji su pred nama i da ćemo zajedno na čelu sa vladom premijera Galjaševića, na čelu sa našim vladama na višim nivoima i članom predsjedništva Šefikom Džaferovićem izboriti se i za malo više i te pravde. I mislim da ćemo onda svi zajedno biti još sretniji i sigurniji. Živi i zdravi bili, neka dragi Bog čuva našu jedinu domovinu Bosnu i Hercegovinu. Selam.